Među ostalim, razmotren je nacrt odluke o usvajanju predloga projekta javno-privatnog partnerstva za dugoročnu isporuku toplotne energije sistemu daljinskog grejanja javno-komunalnog preduzeća Gornji Milanovac iz novoinstalisanih kotlova na drvnu biomasu i toplovodnih kotlova na gas. Mi smo dobili odobrenje od vladine komisije za zaključivanje javnih privatnih partnerstava, dobili smo odobrenje da krenemo u proceduru, zbog toga ćemo i sazvati jednu skupštinu po hitnom postupku koja će se održati u sredu, gdje ćemo tu tačku jedinu imati na dnevnom redu, kako bismo mogli da otpočnemo javni poziv. Taj javni poziv traje 60 dana, cilj nam je da do početka grejne sezone već izgradimo kotlarnice na biomasu i na gas. Predlogom lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine Gornji Milanovac za 2021. godinu opredeljeno je 15 miliona dinara za subvencionisanje samozapošljavanja i stručno usavršavanje nezaposlenih lica. 10 miliona dinara će biti na raspolaganju za samozapošljavanje lica koje žele da otvore svoje preduzetničke radnje i 5 miliona dinara za sve svršene srednjoškolce, to jest za one koji imaju stečeno više i visoko obrazovanje, da će moći da odrade svoj pripravnički staž kako u javnim preduzećima i ustanovama, tako i u privatnim kompanijama ko za to ima potrebe. Razmotren je i pravilnik o dodeli podsticajnih sredstava za razvoj seoskog turizma na teritoriji opštine kojim je predviđen nastavak ulaganja u unapređenje turističke ponude Gornjeg Milanovca sa maksimalnim iznosom do 400.000 dinara po domaćinstvu, kao i predlozi rešenja o izmenama i dopunama finansijskih planova osnovnog i srednjeg obrazovanja za tekuću godinu. Ugovor o regulisanju odnosa opštine Gornji Milanovac i autoprevoza Čačak aneksiran je jer su se zbog povratka učenika na redovnu nastavu javile veće potrebe od prvobitno planiranih za obezbeđenje prava na besplatan prevoz i prevoz sa popustom povlašćenim kategorijama putnika. Sredstva budžetske rezerve raspoređena su za putnu infrastrukturu, odnosno izgradnju lokalnih i nekategorisanih puteva.